Pratite program Radio Televizije Stara Pazova, sledeće vesti su obeležile dan. Predsednik Aleksandar Vučić obišao je radove na projektu Beograda na vodi, gde je istakao da je to najveće gradilište u ovom delu Evrope, kao i da će taj i svi projekti koji se sprovode u prestonici doprineti ukupnom razvoju. Aleksandar Vučić se novinarima obratio na krovu zgrade Bela Vista u Beogradu na vodi, koja će, kaže, u junu biti useljena jer je svih 228 stanova prodato. Predsednik je istakao da 1554 radnika danas radi na ovom projektu i podvukao da je budžet grada za 300 miliona veći, dok je deficit manji. Predsednik pokrajinske vlade Igor Mirović uručio danas ugovore vredne 1,4 milijarde dinara za finansiranje i sufinansiranje nabavke medicinske i nemedicinske opreme, kao i ugovore za infrastrukturna ulaganja predstavnicima zdravstvenih ustanova u Vojvodini. 24 zdravstvene ustanove opremljene su novim ultrazvučnim, radiološkim i endoskopskim aparatima, hirurškim instrumentima, sterilizatorima, monitorima, operacionim stolovima, novim krevetima i drugom nemedicinskom opremom. Specijalni sud u Beogradu osudio je na kazne od po 30 i 20 godina zatvora četvoricu optuženih pripadnika nekadašnjeg resora državne bezbednosti zbog ubistva vlasnika i novinara Dnevnog telegrafa Slavka Ćuruvije. Tadašnji šef resora državne bezbednosti Radomir Marković i tadašnji šef Beogradskog centra DBA Milan Radonjić osuđeni su na po 30 godina zatvora, a pripadnik rezervnog sastava DBA Miroslav Kurak i operativac DBA Ratko Romić na po 20 godina zatvora. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi rasvetlili su izazivanje opšte opasnosti na području naselja Belegiš. Sumnja se da je 48-godišnji muškarac juče zapalio nisko rastinje uz obalu Dunava, nakon čega se požar proširio na oko 1000 kvadratnih metara. U požaru su izgorele domaće životinje koje su se našle u prostoru zahvaćene vatrom. Protiv njega će po nalogu nadležnog tužilaštva biti podneta krivična prijava. Podsećaju se građani da je zakonom o zaštiti od požara strogo zabranjeno spaljivanje suve trave, strnjike, biljnih ostataka i smeća na otvorenom prostoru. Naročito je opasno paliti suvu travu i strnjiku pored puteva i železničkih pruga, jer gusti dim smanjuje vidljivost i može biti uzrok saobraćajnih nesreća. Policija u Inđiji uhapsila muškarca zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo nasilje u porodici. Sumnja se da je MV psihički i fizički maltretirao suprugu i sina i pretio da će zapaliti kuću. MV je po ovlašćenju nadležnog tužioca određeno zadržavanje do 48 časova, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti saslušan u osnovnom javnom tužilaštvu u Staroj Pazovi. Osumnjičenom su izrečene obe hitne mere: privremeno udaljenje iz stana i privremena zabrana kontaktiranja i prilaska oštećenima. Izveštaj o radu i finansijski izveštaj Centra za socijalni rad i Narodne biblioteke opštine Stara Pazova za prethodnu godinu usvojeni su većinom glasova na današnjoj sednici Skupštine opštine, kao izveštaj o radu sa finansijskim izveštajima za 2018. godinu mesnih zajednica Banovci, Dunav, Surduk, Belegiš, Golubinci, Vojka i Stara Pazova. Lokalni odbornici su prihvatili konačnu verziju ugovora o javno-privatnom partnerstvu za rekonstrukciju i održavanje javne rasvete na teritoriji opštine primenom LED tehnologije, na osnovu koje su ovi poslovi povereni grupi izvođača iz Beograda, Novog Sada i Budimpešte. Na sednici je usvojena odluka o sprovođenju javnog konkursa za izbor direktora javno-komunalnog preduzeća Čistoća i rešenje o obrazovanju opštinskog štaba za vanredne situacije. Svoje znanje iz oblasti zdravlja ove godine proverilo je 60 učenika staropazovačkih osnovnih i srednje škole. Kviz pod nazivom Šta znaš o zdravlju deo tradicionalnih aktivnosti koje Crveni krst organizuje uoči 7. aprila Svetskog dana zdravlja. Istim povodom sutra od 17 časova u prostorijama Crvenog krsta u Novoj Pazovi na temu Ishrana žena nakon 50. pričaće nutricionista Marina Šašić. U većem delu pretežno sunčano, na severozapadu i jugoistoku Srbije promenjivo oblačno, ponegde sa kratkotrajnom kišom ili lokalnim pljuskovima. Vetar slab i umeren u košavskom području i jak. Najniža temperatura od 5 do 10, a najviša od 16 do 20 stepeni. Pratili ste vesti, hvala na pažnji i prijatno veče.